Učesnik realitija Marko Janjušević Janjoš juče je sahranio mlađeg brata, a sada je na njemu da razmisli o povratku u realitiji, a u tome će mu prema navodima izvora pomoći Ena. Mihajlo Janjušević, mlađi brat košarkaša i zadrugara Marka Janjuševića Janjoša, preminuo je u ponedeljak. Njegovo beživotno telo pronađeno je u iznajemljenom stanu u centru Beograda gdje je živeo, a nakon obdukcije telo je preuzeo Janjoš, te se zaputio u Prijepolje gdje je Mihajlo juče bio sahranjen. Janjuša su zbog tragedije izveli iz realitija elita, a mnogi su se pitali da li će se uopšte vraćati na poznato imanje u Šimanovcima, na kom već biva godinama. Janjoš je u šoku zbog svega i još uvijek nije spreman da se vrati u realiti. U razgovoru sa najbližima je, kada su ga pitali o Liti, rekao da sad nije vreme za povratak, a da će o istom odlučiti sa suprugom Enom, koja je došla po njega u Šimanovce, ističe izvor blizak porodice Janjušević. Rekao je da će kada prođe sahrana sa Enom da se dogovori i da li se vraća i kad. Misli da neće izdržati tamo sa tolikim bolom ali opet mora da se vrati da bi zaradio novac za sebe i porodicu. Prijateljima u Prijepolju je rekao da će sačekati da prođe prvi izlazak na groblje, pa će onda videti kad će i kako nazad priča izvor za blic. Sahrana se održala juče na lokalnom groblju dvorine, a žalošćena porodica primila je saušeće u svojoj kući na kolovratu. Pre spuštanja sanduka u raku, najstariji brat Marko Jenjušević održao je potresan govor.